Dobroveče, ja sam Zana Đubur, ovo su vijesti dana. Zastupnički dom federalnog parlamenta usvojio zakon o pripadnosti javnih prihoda. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske na posebnu sjednicu pozvao predsjednike SDA i HDZ-a. Vijeće ministara Evropske unije osudilo kontinuirane agresivne akcije i pretnje Rusije protiv Ukrajine. Nije bilo kvoruma za sjednicu Skupštine Unsko-sanskog kantona, zdravstveni radnici i dalje bez plata. Burna rasprava na današnjoj sjednici Zastupničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine. Razlog je usvajanje izmjena zakona o pripadnosti javnih prihoda. Izmjene ovog zakona podijelile su osim vlasti i opozicije i stranačke kolege. Rezultat usvajanja ovih izmjena je smanjenje pondera na osnovu kojeg kanton Sarajevo dobija više javnih prihoda od drugih kantona. Za kanton Sarajevo to znači gotovo 90 miliona manje na godišnjem nivou. Višesatna burna rasprava u parlamentarnim klupama rezultirala je usvajanjem izmjena zakona o raspodjeli javnih prihoda i to sa 62 glasa za. Ja mislim da je ovo put ka tome da definišemo jednaka prava za iste kategorije ljudi, za boračke kategorije, za ne znam, profesore, nastavnike, za policajce, za sudije i tako dalje, sve ono što se finansira iz kantonalnog budžeta. Zanimljivo je da su izmjene predložili i zastupnici vladajućih, ali i opozicionih stranaka. Tako će ponder u kantonu Sarajevo sa 2 u ovoj godini biti smanjen na 1,5, a u narednim godinama smanjivan za 0,1. To znači da će u naredne 3 godine kanton Sarajevo imati smanjen priliv indirektnih poreza, to jeste blizu 90 miliona maraka na godišnjem nivou. To za neke zastupnike predstavlja ispravljanje nepravde prema onim kantonima koji u robnoj razmjeri i industrijskoj proizvodnji učestvuju sa 50% u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tuzlanski kanton ove godine po ovoj izmjeni bi trebao prihodovati novih 20 miliona konvertibilnih maraka, sljedeće godine 24, tamo sljedeće 29. U sljedećih 10 godina to je preko 100 miliona maraka novih koji omogućavaju potencijal za one koji budu raspoređivali javni novac. Tuzlanski kanton je kanton koji je pod zemljom. 7000 rudara kopa u rudnicima da bi imali električnu energiju. Zedo kanton, cementare, željezare, prihodovanje u tom realnom biznisu na najtežim poslovima. Bosansko-podski kanton kompletan na najnižim poslovima dorade kada je u pitanju šivačka industrija Prevent i na najopasnijim, a to su namjenska industrija. Oni koji su bili protiv tvrde izmjene su odraz nepravde prema kantonu Sarajevo, koji ostvaruje najviše javnih prihoda u Federaciji BiH od 30%. U prilog tome idu i ekonomski kriteriji, uplata PDV-a, krajnja potrošnja i BDP, kojima zastupnici nisu bili vođeni, stav je opozicije. Ovo je dio, mislim, lokal patriotski populistički zastupnika koji žele se vratiti u svoje sredine i reći da su uzeli nešto od građana Sarajeva, iako oni za 10 godina kad su počeli ovu priču, njihovi budžeti su skočili za 100-150 miliona, a svojim građanima u tim kantonima oni su bili nesposobni da obezbijede one usluge koje imaju građani u kantonu Sarajeva, a ovim bi zakon dobili neki desetak miliona. Na sjednici je odlučeno da se budžet za ovu godinu neće razmatrati po hitnom postupku, već po redovnoj proceduri kao nacrt budžeta. Zato su čelnici vlade Federacije BiH na hitnoj telefonskoj sjednici utvrdili prijedlog odluke o privremenom finansiranju Federacije za naredna 3 mjeseca, o čemu će raspravljati zastupnici Zastupničkog doma na sutrašnjoj vanrednoj sjednici. Prijedlog izmjena zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji Bosne i Hercegovine, osim bure u Zastupničkom domu parlamenta Federacije BiH, izazvao je i negodovanje kod predstavnika vlade i Skupštine kantona Sarajevo, ali i sindikata. Vlasti u kantonu smatraju da će ukidanje pondera izazvati nesagledive ekonomske posljedice. Ukidanjem pondera 2 u kantonu Sarajevo znači u prvoj godini oduzimanje oko 90 miliona konvertibilnih maraka, te naredne 2 godine po 20 miliona. Umanjenje bi iznosilo oko 230 miliona, a što će se reflektovati na sve budžetske korisnike, poručuju iz Skupštine i vlade kantona Sarajevo. Dodaju da kanton Sarajevo ima najveće uplate indirektnih poreza, da uplaćuju 2 puta više poreza od Republike Srpske, a 57,64% više od ukupnih uplata u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ekonomska stabilnost kantona Sarajevo značajno će biti
narušena. Dok će pojedini kantoni dobiti nešto manje povećanje, a oni kantoni koji godinama ne poštuju zakonske propise i najmanje doprinose uplatama na jedinstveni račun uprave za indirektno oporezivanje će najbolje proći. Podjela između entiteta se vrši na bazi krajnje potrošnje koja je raspoređena između entiteta, a i taj, znači, moment nije dobro propraćen, ta vertikalna rasprodaja ne ide dobro, zato što je ta krajnja potrošnja nije zadnjih 12 godina uopšte rađeno poravnanje. Republika Srpska zbog tog nerađenja tog poravnanja u krajnjoj potrošnji dobiva između 400 i 500 miliona konvertibilnih maraka više nego što bi trebala dobiti da se radi to poravnanje onako kako piše u zakonu. Iz sindikata poruka da neće sjediti skrštenih ruku, najavljuju i proteste. Plate nastavnika u kantonu Sarajevo nisu veće nego i manje u odnosu na druge kantone. Mi ćemo napraviti sigurno socijalne nemire u ovoj godini i ti socijalni nemiri će se preliti u druge kantone. Predsjednik koordinacije boračkih udruženja Ismet Imamović kazao je da kanton Sarajevo nikome nije iskazao nepoštivanje pri raspodjeli prihoda koji su bili na budžetu Ministarstva za boračka pitanja. Na ponovno razmatranje i usaglašavanje sa strukom pozvali su i predsjednik sindikata policije kantona Sarajevo Sadi Kećo i direktor udruženja slijepih kantona Sarajevo Fikret Zuko. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović uputio je danas pozivno pismo predsjedniku SDA Bakiru Izetbegoviću i predsjedniku HDZ-a BiH Draganu Čoviću da prisustvuju i obrate se na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Sjednica će biti posvećena na razmatranju aktualno političko-ekonomske situacije u Bosni i Hercegovini. Prvu reakciju bilježimo iz SDA. Potpredsjednik ove stranke Adil Osmanović rekao je da je Parlamentarna skupština Bosni i Hercegovine mjesto gdje se treba obratiti i Milorad Dodik te predsjednik Izetbegović i Čović, pa onda tek razgovarati o obraćanju u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt je za njemačke medije govorio o hitnosti deeskalacije napetosti u BiH, te poručio da bi Evropska unija mogla lako postići saglasnost za uvođenje sankcija Miloradu Dodiku. Schmidt je između ostalog rekao da se država ne smije dijeliti i ona mora funkcionisati. Visoki predstavnik će ove sedmice u Bundestagu izvijestiti o situaciji na Zapadnom Balkanu. Ministar vanjskih poslova Hrvatske Gordan Grlić Radman upoznao je Vijeće za vanjske poslove Evropske unije o političkoj krizi u Bosni i Hercegovini u kontekstu procesa izborne reforme. A već sutra u našu zemlju stižu evropska zvaničnica Angelina Eichhorst i američki diplomata Matthew Palmer kako bi krajem ove sedmice ponovo pokušali sa domaćim političarima naći rješenje za izmjene izbornog zakona Bosni i Hercegovine. Za srijedu je najavljen sastanak međunarodnih zvaničnika sa članovima kolegija oba doma državnog parlamenta. I mi u Evropskoj uniji želimo poslati jasnu poruku onima koji se protive reformi i favorizuju status quo. Uspjeh procesa pregovora o izbornoj reformi od značaja je za osiguranje stabilnosti u ovoj državi. Svaki neuspjeh vodi ka još većoj i dubljoj krizi. Ministri vanjskih poslova Evropske unije danas su osudili ruske nastavke agresivnih akcija i prijetnji protiv Ukrajine i pozvali na deeskalaciju i poštivanje međunarodnog prava. U zajedničkoj izjavi usvojenoj na sastanku u Briselu, najviši diplomati Evropske unije naveli su da je evropska sigurnost nedjeljiva. Ministri vanjskih poslova Evropske unije ponovili su da će daljnja vojna agresija na Ukrajinu imati ogromne posljedice i troškove za Rusiju, te ponovno potvrdili nepokolebljivu podršku bloka teritorijalnom integritetu i suverenitetu Ukrajine. Kao odgovor na ruske prijedloge o evropskim sigurnosnim aranžmanima, ministri su odbacili ideju o sferama utjecaja, navodeći da za tako nešto nema mjesta u 21. stoljeću. Svaki izazov evropskom sigurnosnom poretku utječe na sigurnost Evropske unije, istaknuto je na briselskom sastanku. Sve članice Evropske unije su ujedinjene. Pokazujemo neviđeno jedinstvo o situaciji u Ukrajini uz snažnu koordinaciju sa Sjedinjenim Američkim Državama. Za sada nastavljamo graditi i snažan paket sankcija, ali ništa izravno neće za sada biti odobreno jer postoji proces koji je u tijeku. Budite sigurni da će sve biti spremno kada zatreba. Istovremeno predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen najavila je novi paket evropske financijske pomoći Ukrajini od 1,2 milijardi eura.
Ovaj paket će pomoći Ukrajini da sada rješava svoje financijske potrebe zbog sukoba. Očekujem da će Europski parlament i Vijeće Europske unije podržati ovaj prijedlog što je prije moguće kako bismo prešli na brzu isplatu prve tranše od 600 milijuna eura. Želim da budem jasna, Ukrajina je slobodna i suverena zemlja, ona pravi vlastite izbore. Europska unija će nastaviti da stoji na njenoj strani. U međuvremenu, nakon najave SAD-a i Velike Britanije da će zbog napete situacije početi povlačiti osoblje svojih veleposlanstava u Kijevu, Njemačka je odlučila da njihovo diplomatsko osoblje ostaje u glavnom gradu Ukrajine, ali da će se situacija pratiti iz dana u dan. Diplomate, kao ni članove njihovih obitelji, ne povlači ni Evropska unija. Takav korak američke strane smatramo preuranjenim i kavalirskim oprezom. U posljednje vrijeme zapravo i nije bilo drastičnih promjena u sigurnosnoj situaciji. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski zahvalio se predsjedniku Europskog vijeća Charlesu Michelu i čelnicima zemalja Europske unije na solidarnosti i pružanju podrške tijekom spora njegove zemlje sa Rusijom. Zelenski je Michelu tijekom telefonskog razgovora naveo da Ukrajina neće odgovoriti na ono što je nazvao provokacijama ruske strane. NATO je počeo da jača svoje vojno prisustvo na istočnom krilu i proučava mogućnost da tamo pošalje dodatne borbene grupe da zaštite zemlje alijanse, izjavio je generalni sekretar ovog vojnog bloka Jens Stoltenberg na konferenciji za novinare sa ministrima vanjskih poslova Finske i Švedske. Govoreći o situaciji u Ukrajini, Stoltenberg je izrazio nadu u nastavak diplomatskog dijaloga sa Rusijom. Prema njegovim riječima, razmještaj novih snaga alijanse u istočnoj Europi ne ugrožava Rusiju. NATO je obrambeni savez koji ne prijeti Rusiji ili bilo kojoj drugoj zemlji, ali ćemo uvijek činiti sve što je potrebno da obradimo naše saveznike i pozdravljam to što se saveznici pojačavaju. I da budem jasan, NATO neće napraviti kompromis oko temeljnih principa. Zalažemo se za pravo svake nacije da bira svoje saveze, a vrata NATO-a ostaju otvorena. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je prijavljeno 1010 osoba pozitivnih na koronavirus. Preminulo je 35 osoba. Pomoćnik federalnog ministra zdravstva Goran Čerkez najavio je da će krizni štab zasjedati sutra i razmatrati mogućnost smanjivanja izolacije osoba koje su bile pozitivne na koronavirus. Pa mi možemo reći da još uvijek se nalazimo u ovom valu i da brojke i dalje rastu. Evidentan je visok udio pozitivnih u testiranim, dakle preko 45% imamo pozitiviteta u broju testiranih, što znači da ove brojke koje imamo su značajno veće. Drastično povećanje broja zaraženih koronavirusom od početka godine itekako utiče na bolnički sektor. Tuzla i Mostar već su redukovali broj zdravstvenih usluga za pacijente. Najozbiljnija situacija je u Banja Luci, gdje se u funkciju stavljaju i dodatni smještajni kapaciteti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. U bolnicama i kliničkim centrima u Bosni i Hercegovini su stigla na naplatu masovna praznična okupljanja uprkos pandemiji. Desetine pacijenata sa težim upalama pluća su na respiratornoj podršci, uglavnom starijih i hroničnih bolesnika. Najozbiljnija situacija je u Univerzitetskom kliničkom centru u Banja Luci, gdje dolaze životno ugroženi iz cijele Republike Srpske, samo danas njih 50. U funkciju se stavljaju i alternativni smještajni kapaciteti. Radi se zaista o bolesnicima koji su već hronični bolesnici starije životne dobi. Od jutros nismo imali ni jednog mlađeg, zdravijeg pacijenta u boljoj kondiciji. Organizaciju posla u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske dodatno usložnjava zabrinjavajuće veliki broj zaraženih ljekara i medicinskog osoblja, čak 250. Njihove kolege zato rade i po nekoliko smjena. Sve usluge pacijentima i dalje su dostupne. Imam negdje desetak dežurstava mjesečno i u COVID i u ne-COVID sistemu, a između toga radimo operacije na redovnom programu, tako da sam svjedok zaista jednog velike količine posla koju radimo. Broj hospitalizovanih zbog komplikacija izazvanih infekcijom koronavirusom raste i u ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine. Tuzla i Mostar su već redukovali usluge pacijentima. Primaju se samo hitni slučajevi.
U skladu sa odredbama kriznog štaba Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, a u cilju kvalitetnog odgovora na novonastalu epidemiološku situaciju uzrokovanu pandemijom koronavirusa i povećanog broja inficiranih, u ovoj ustanovi se redukuju redovni specijalističko-konsultativni pregledi sa izuzetkom specijalističko-konsultativnih pregleda za koje se po procjeni specijaliste utvrdi da su neodložni i hitni. Svi hitni slučajevi će biti apsolutno zbrinuti u potpunosti, a svi ovi ostali, ali evo molimo za strpljenje i razumijevanje dok malo situacija ipak ne bude povoljnija. Primarius dr. Ednan Drljević, šef infektivnog odjela Opće bolnice Sarajevo, upozorava da moramo biti oprezni. Istina je, kaže, da se omikron soj koronavirusa lakše prenosi i ne izaziva teže kliničke slike kod vakcinisanih. No kod nas je i dalje mnogo veći procenat nevakcinisanih. Činjenica da je najmanje zaraženih u COVID-u, koji rade u COVID-u, vjerojatno zbog toga što se maksimalno pridržavamo tih propisanih mjera, pa i broj zaraženih je jako mali. A s druge strane, u općoj populaciji raste broj asimptomatskih ili sa blagim simptomima, tako da mislim da će to u budućnosti biti dodatni problem. Samo u Republici Srpskoj od početka januara koronom je zaraženo oko 8.000 ljudi, dok je u septembru prošle godine, koji je prema broju zaraženih bio najgori u prošlom talasu, evidentirano 8.700 slučajeva. Epidemiološka slika nije bolja ni u Federaciji Bosne i Hercegovine. Naprotiv, pretpostavlja se da su brojke i ozbiljnije, jer većina zbog blažih simptoma i guži na punktovima ne ide na testiranje. Učenici osnovnih i srednjih škola u Trebinju, Sokocu, Ljubinju i Višegradu pohađaju online nastavu zbog nepovoljne epidemiološke situacije na tim područjima. Nastavu na daljinu predložili su opštinski štabovi za vanredne situacije zbog velikog broja zaraženih nastavnika i učenika. Umjesto u školske klupe, učenici osnovnih i srednjih škola u Višegradu danas su pred monitorima ili drugim sredstvima za izvođenje online nastave. Ova odluka je donesena sa ciljem zaštite zdravlja građana, a zbog velikog broja zaraženih nastavnika i učenika. U našoj ustanovi je izuzetno loša epidemiološka situacija. Trenutno, po nepotpunim podacima, imamo 11 zaraženih nastavnika i 42 učenika. U srednjoškolskom centru Ivo Andrić je zaražena 2 profesora i 15 učenika je u izolaciji. Zbog toga smo odlukom kriznog štaba odlučili da nastava bude na daljinu sljedeću sedmicu, znači 24. do 28. januara, gdje će učenici pratiti nastavu online primjenom različitih sredstava elektronske komunikacije. Trenutno je u Višegradu oko 300 pozitivnih na koronavirus, dok se na dnevnoj bazi pregleda više od 70 pacijenata. Trenutno epidemiološka situacija još uvijek nije na zavidnom nivou. Još uvijek se određeni broj ljudi javlja u COVID ambulantama i ARIA ambulantama zbog simptoma slične COVID-u. U većini slučajeva to su mlađe osobe koje su nevakcinisane, međutim imamo osobe i koje su vakcinisane. To su ljudi koji su radno sposobni i koji imaju decu koja se nalaze u osnovnoj i srednjoj školi. Imajući u vidu da se epidemiološka situacija u populaciji djece vrlo brzo mijenja nagore i da je karakteriše masovnost zaražavanja, pedijatri smatraju da bi nakon raspusta početak škole na klasičan način, koji podrazumijeva povratak đaka u klupe, izvjesno rezultirao ogromnim brojem novozaražene djece, ali i da su djeca zbog koronavirusa i online nastave više pod stresom. Mislim da nije to dobar potez, da će povećati broj zaraženih. Možda je moglo da se sačeka još jedno izvjesno vrijeme. Međutim, i sa druge strane postoji ona druga strana medalje, gdje već djeca godinu dana praktično nije to više ono školovanje kakvo je bilo prije epidemije, te prečeste online nastave, pa onda to isto je sam u praksi primijetio, da su djeca jako istraumirana, da su pod stresom stalnim. U osnovnim i srednjim školama na području Trebinja, Ljubinja i Višegrada školarci će nastavu pratiti na daljinu u periodu od 24. do 28. januara, a u školama na području opštine Sokolac od 24. januara do 6. februara.
Sud Bosne i Hercegovine prvostepenom presudom oslobodio je Malka Koromana, nekadašnjeg načelnika stanice javne sigurnosti Pale, optužbi da je počinio krivično djelo zločin protiv čovječnosti na području ove opštine 1992. godine. Protiv ove presude dozvoljena je žalba Vijeću apelacionog odjeljenja Suda Bosne i Hercegovine u roku od 15 dana od dana prijema pismenog otpravka presude, saopštio je Sud Bosne i Hercegovine. Po nalogu Banja Lučkog okružnog suda, pripadnici MUP-a Republike Srpske uhapsili su Milana Jašarevića zbog zloupotrebe službenog položaja ili ovlaštenja i pomaganja. Nakon što su izvršeni pretresi na nekoliko lokacija, Jašarević je predat u Republičko javno tužilaštvo. Prema nezvaničnim informacijama, uhapšen je kao vozač zaposlen u civilnoj zaštiti Republike Srpske, koji je pomagao uhapšenom direktoru Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, Branislavu Zeljkoviću, da polovinom oktobra prošle godine izbjegne hapšenje. Političkoj krizi u Unsko-sanskom kantonu se ne nazire kraj. Hiljade zdravstvenih radnika i dalje čekaju na isplatu decembarske plate. S obzirom na aktuelnu situaciju, pitanje je kada će je dobiti. Vanredna sjednica Skupštine, koja je zakazana sa ciljem da se riješi ovo pitanje, nije održana. Održavanje sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona još jednom je dovedeno u pat poziciju. Poziv da se usvoje materijali koji se odnose na privremena financiranja, a što bi spriječilo blokadu kantona, ni danas nije urodio plodom. Zbog nepostojanja kvoruma sjednica je otkazana, a političke igre se nastavljaju. Vanredno je stanje i ne treba nikome posebno 7 dana, 10 dana prije najavljivati sjednicu. Dakle, ovo su aktivnosti u skladu sa našim poslovnikom, ali evo, ponavljam, neki ne dolaze, blokiraju prije svega klub SDA zajedno sa svojim partnerima ovdje u Skupštini, radi sve da zablokira život na području Unsko-sanskog kantona. S više strana bilo je poruka da će biti podržana odluka o privremenom financiranju. Zbog toga je i sazvana vanredna sjednica. Svi oni koji dolaze ovdje i koji su profesionalno zaposleni u Skupštini, danas u najmanju ruku trebalo se ugledati kvorum. A za same odluke trebalo sjedati. Evo, sjedamo i razgovaramo svaki dan na temu šta to treba uraditi da dobijemo neku podršku. Iz opozicije kažu da na vladajućim strukturama leži odgovornost i da ih nisu dužni spašavati. I dalje traže ostavke, a zato su spremni podržati i manjinsku vladu u kojoj sa 9 zastupnika neće imati ni jednog ministra. Kompletno ovo ponašanje. Danas vlast na Unsko-sanskom kantonu pokazuje da je to brod koji tone, da su oni u potpunosti dezorijentirani i da nisu promijenili svoj pristup, a on se naravno očituje kroz jedan degradirajući odnos prema nama u Skupštini, gdje se ne uvažavamo i gdje se uporno dovodimo pred svršen čin. U cijeloj situaciji najviše trpe zdravstveni radnici. Ljekari su najavili generalni štrajk, pa čak i masovne otkaze ako njihove zarađene plate ne budu isplaćene do kraja mjeseca. Uz to, od 1. februara bit će upitna isplata plata budžetskim korisnicima. Međunarodni je dan obrazovanja. Posvećen je jačanju uloge obrazovanja za uspostavljanje globalnog mira, razvoja i napretka. Prilika je to da se sagleda opšte stanje obrazovnog sistema u Bosni i Hercegovini. Pandemija COVID-19 ostavila je trag na obrazovni sistem u Bosni i Hercegovini. Većina nastavnog kadra nespremno je dočekala online nastavu. Nisu bili spremni na nove tehnologije, no nije riječ samo o informatičkim vještinama, kaže nam univerzitetska profesorica Tanović. Nastavnici nisu dovoljno spremni ni za poziv kojim se bave. Mi stalno pričamo o tome kako da popravimo i osavremenimo način naše obrazovanje. Obično to radimo tako da mijenjamo planove i programe. Međutim, to nije dovoljno. Nastavnik i pored toga mora da stekne i neka druga znanja koja mi zovemo nastavnička znanja i kompetencije. To je nešto što čega nema dovoljno u našim programima. No nije sve ni do kompetencije nastavnog kadra u BiH. Da se obrazovanju ne pridaje važnost, svjedoci smo nedavnih afera u koje su uključeni političari, a tiču se kupovine diploma. Nekolicina BiH građana odlučuje se za taj potez zarad kupovine radnog mjesta.
Značajno veliki broj građana Bosne i Hercegovine kupuju univerzitetske diplome po privatnim univerzitetima, dakle, i onda zauzmu pozicije na vrlo bitnim odgovornim mjestima, dakle u ministarstvima, u vladama i tako dalje. Dakle, to je veća šteta i to je veći grijeh i to je dugoročno štetno. Najviše je štetno za državu jer je obrazovanje stub naprednog društva. U to vjeruju na Univerzitetu u Sarajevu gdje su otvorili prostor za takozvane netradicionalne studente. Cilj ovog projekta je privući i omogućiti svim građanima da steknu visoko obrazovanje, prekvalifikaciju ili dodatnu specijalizaciju. Ključ razvoja visokog obrazovanja u budućnosti definitivno i ne treba da budu samo mladi ljudi od 18 do 25 godina, nego takozvani netradicionalni studenti, odnosno ljudi koji su trenutno zaposleni, koji žele da se razvijaju, roditelji sa djecom, dakle sve one grupe koje na neki način iza svoje 30. i 35. godine smatraju da univerzitet baš i nije mjesto koje je prihvatljivo za njih. Izrada studijskih programa na Univerzitetu u Sarajevu usklađuje se sa zemljama regije i Evropske unije, što daje vjetar u leđa obrazovanim BH građanima, jer shvatili su, u ovoj zemlji je daleko isplativije imati partijsku knjižicu umjesto diplome sa naglaskom nekupljene. Niske temperature kao i zagađenje zraka loše utječu ne samo na starije nego i na mlađe pacijente. Meteorolozi upozoravaju na nešto hladniju noć večeras, ali i stabilizaciju vremena od srijede. S druge strane, iz hitne pomoći apeluju na oprez tokom ranih jutarnjih i kasnih večernjih sati. Navikli na zagađen vazduh, niske temperature i sve što nosi zima, kažu građani, uz maske i oprez uspješno prevazilaze izazove. Na takvom smo podnevlju gdje smo navikli na te minuse, ono osnovno maska, više slojeva odjeće, uglavnom ništa specijalno. Sve imam pripremljeno za zimu i tako da ne idem sine nikod ovo sad. U 6 mjeseci do socijalno dođem, to mi je to. Štitim se maksimalno kako mogu. Večeras se očekuje nešto hladnija noć u ovoj sedmici, poručuju meteorolozi, i to između minus 10 i minus 17 stepeni Celzijusa. Stabilizacija vremenskih prilika očekuje se od srijede. Za sad nema padavina do petka. Do petka nema padavina, srijeda, eventualno jutro na istoku, se u istoku počne ako padne koja pahulja snijega, ali ništa ozbiljno. Petak nešto, čak i kiše bi bilo u nizinama, ali susnježice, bit će temperatura zraka iznad nule. U višim područjima u petak to već bio snijeg, ali to je kratko trajno prolazno, padavine možda sat, dva prolaza, ništa previše. Za vikend moglo biti malo snijega, vrlo slabo snijega bude padalo po Bosni, ali nema neki veliki pad na narednih 7 dana. Niske temperature u kombinaciji sa zagađenim vazduhom mogu imati štetan uticaj na zdravlje stanovnika, poručuju iz hitne pomoći kantona Sarajevo. U najosjetljivije kategorije spadaju hronični pacijenti, starije osobe iznad 65 godina, mala djeca i trudnice. Imamo povećan broj mladih osoba sa znacima infarkta srca, tako da izbjegavaju, dakle, to čišćenje snijega pri niskim temperaturama, cijepanje drva, trčanje naravno i tako dalje. Hroničnim pacijentima se savjetuje da uzimaju redovnu terapiju, da ne izlaze u ranim jutarnjim časovima i kasnim poslijepodnevnim, kada su temperature najniže, a najveće zagađenje vazduha kao i najveća poledica. A zbog ograničene isporuke gasa, koja nije dovoljna za snabdjevanje svih potrošača u kantonu Sarajevo, gas je odlučio da iz gasnog sistema isključi sve kotlovnice i privredne subjekte koji mogu koristiti alternativne načine zagrijavanja. Međutim, iz toplana poručuju da nemaju dovoljne količine goriva kako bi vršili zagrijavanje putem alternativnog goriva. Naveli su da je već isključeno 6 velikih kotlovnica, zbog čega je veliki broj građana večeras ostao bez grijanja. U Memorijalnom centru Kovači u Sarajevu održana je premijera dokumentarnog filma U sjeni minareta autora Hasana Hasanovića. Film svjedoči o sistemskom ubijanju imama na području u i oko Srebrenice u periodu od 1992. do 1995. godine. Premijeri dokumentarnog filma prisustvovali su zvaničnici u BiH, predstavnici obrazovnih institucija te stranih ambasada u našoj zemlji. Film ide kroz priče preživjeli imame, ljude koji su pohađali mektep u toku rata u Srebrenici,
predstavnike islamske zajednice. Treba ovdje napomenuti činjenicu da je tada u Srebrenici, dakle, kao zaštićenoj enklavi, djelovalo 50 imama. Od tih 50 imama 26 su ubijeni, dakle, oni se nisu vratili, stradali su kao, i to je više od 50% ili više od polovice, dakle, prisutnih imama na tom području je stradalo u genocidu u Srebrenici. Toliko u Dnevniku, u nastavku sport i kolega Ognjen Dujković. Hvala na povjerenju.